Foča je jedna od opština gdje će Saveza promjene imati dva kandidata za načelnika, što povećava šanse SNSD ovog Radisa Mašića da obnovi mandat. I pored zabrane cika da NDP izađe na izbore u Foči, kandidaturu je najavio podpredsjednik te stranke i bivši načelnik opštine Zdravko Krsmanović. Njega je formalno kandidovala Srpska radikalna stranka Republike Srpske. Bez obzira na razjedinjeno stranaka Saveza za promjene, kandidat SDS-a Milivoje Dostić očekuje pobjedu. Dok se na republičkom i nivou Bosne i Hercegovine neprestano sudaraju, SNSD i SDS su u foči političkom neprijateljstvu predpostavili koalicijonu saradnju. Iako su protekle četiri godine zajedno donosili odluke, na izbore idu odvojeno. Ja mogu reći da smo u toj politici zaista imali vrlo dobru saradnju i nije mi bilo jasno da tu politiku nismo nastavili i naredne četiri godine. SDS je na prošlim lokalnim izborima podržala tadašnjih kandidata SNSD-a, a sada nastupa sa svojim anestezijologom i profesorom Milivojem Dostićem. Uvjeren je u pobjedu, jako je javnost u foči, pa i on zbunjen kandidaturom Zdravka Krsmanovića. Ovdje je bilo Ima puno konfuzije među članstvom kako Srpske demokratske stranke, tako i među običnim građanima Foče. Ja nisam baš siguran da je to zvanično stav za promjene, da je Krsmanović njihov kandidat. Izostanak podrške SDS-a nije bila prepreka aktualnom poslaniku Zdravku Krsmanoviću da istakne kandidaturu i najavi povratak u načelničku fotelju. Zabranu Cika da nastupi kao kandidat NDP-a zaobišao je tako što je obukao radikalski dres. Mene ne smeta da SDS ima svog kandidata, smetalo bi mi da SDS podržava kandidata SNSD-a. Stranke čije su centrale u federaciji koje računaju na bošnjačko biračko tijelo nastupit će sa jedinstvenom izbornom listom. Računaju na taj način da će obezbediti najmanje tri odbornika u lokalnom parlamentu. Nisu se izjasnili kojeg će od tri kandidata za načelnika opštine Foča podržati. Poznavalci fočanskih prilika kažu da će upravo bošnjački glasovi presuditi u trci za načelnika opštine, a da će lokalne teme kao što su rekonstrukcija vodovodne mreže, obnava bolnice, izgradnja mosta, socijalnih stanova i sl. dominirati tokom predizborne kampanje.